Krasno je sada Biščević upostio Muharemovića, može biti opasno. Vazda na lijevoj strani, prilika. Vazda! 23. minut susreta, Nermin Vazda. Nermin Vazda sada odlazi na sjevernu tribinu da pozdravi svoje navijače. Pogledajte, planula je grbavica, krasan jedan pogled. Sve je u plavom, slave navijači željezničara. 23. minut susreta, evo još jednom. Iz ovog ugla se možda još ljepše to vidi. Šutirao je Vazda, lopta je zahvatila nekog od igrača Sarajeva, promijenila smjer lopti, prevalila Mirsada Dedića, evo još jednom. Koji je tu loptu? Zanović prošao Biščevića, sada je Mulalića, krasan dribling Šaranovića, prilika i Tijarević, Burek je kod njega, Đidić, opasno je za gol željezničara. Šta je sada obranio Gušin? Na drugoj strani. Naravno, sada je Nermin Hadži Ahmetović ustao sa klupe i ustali su svi sa klupe Sarajeva. Slave ovaj pogodak, vidjet ćemo to sasvim sigurno još nekoliko puta. Strijelac je Samir Duro. Evo još jednom, krasan je prodor napravio Šaranović. Na drugu stativu skočio je Jusubegović, krasno guše odbranio, a onda natrčao Duro i zakucao loptu pod prešku. Krasan nogomet na grbavici. 1-1. Derbi na derbima opravdava taj epitet. Šta će se sve dogoditi do kraja? Batić. Pogrešno odigrao. Ihtijarević. Nouke. Na lijevoj strani ima Đidića. Nouken prema Guši, 2-1! minut. Samo što je ušao Jean-Louis Nouken, šutirao je, evo te situacije još jednom, sada ćemo to sve lijepo vidjeti. Nouken, neki 22-3 metra, ali lopta je pogodila Mulalića. U nogu prevarila Adnana Gušu, evo još jednom. Nešto slično se i desilo Mirsadu Dediću kod onog bocfa željezničara. Sada potpuni obrt.